operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Danas ne treba isključiti povremeno pojačan saobraćaj zbog vozača koji su se uputili na neka od naših izletišta kako bi iskoristili toplo vreme za boravak u prirodi. Lepo vreme će svakako doprineti i većem broju biciklista, pešaka i motociklista, kako na gradskim saobraćajnicama, tako i na putevima van naseljenih mesta. Zbog toga će i pored dobrih uslova za vožnju svim učesnicima u saobraćaju biti potrebna veća pažnja i opreznija vožnja uz više uzajamne tolerancije i međusobnog poštovanja. A kako saznajemo od javnog preduzeća Putevi Srbije, danas i sutra od 8 do 14 časova saobraćaj će biti obustavljen na mostu preko reke Tise kod Sente, deonica Senta-Čok. Alternativni putni pravac tokom trajanja obustave je most kod Novog Kneževca i Kanjiža-Novi Kneževac. Nakon 14 časova saobraćaj se odvija neometano. Na deonici Petlja Horgoš, Petlja Feketić u smeru ka Novom Sadu još danas se izvode radovi. Shodno dinamici izvođenja radova za saobraćaj je zatvorena vozna ili preticajna traka, a saobraćaj se odvija slobodnom saobraćajnom trakom. Do kraja juna saobraćaj je prilagođen radovima koji se izvode na zameni ležišta na uzvodnoj konstrukciji mosta preko reke Save na obilaznici oko Beograda između petlje Surčin-Jug i Ostružnice. Brzina je na mostu u smeru ka Bubanj potoku prilagođena radovima, ali izmene u saobraćaju zbog radova vozače očekuju i kod petlje Beograd. Obustavljen je saobraćaj na deonici Stara Pazova-Centar-Batajnica zbog radova na ugradnji završnog sloja asfalta. Alternativni putni pravci tokom obustave opštinski putevi kroz mesta Vojka, Krnješevci i Ugrinovci. A do 17. aprila radi se na naplatnoj stanici Aleksinački Rudnici zbog kojih su zatvorena uključenja na autoput dok su izlazi sa autoputa u funkciji. Alternativna naplatna stanica je Aleksinac. Na našim putničkim terminalima, prema poslednjim podacima koje smo dobili od Uprave granične policije, trenutno nema dužih zadržavanja od 15 minuta. A ukoliko planirate putovanje u inostranstvo, proverite da li posjedujete svu potrebnu dokumentaciju za putnike i vozilo i detaljno isplanirajte rutu. Za pomoć na putu ili savjet iz oblasti saobraćaja, naš operativni centar i broj 1987 su vam uvek na raspolaganju. Automoto Savez Srbije vozačima želi srećan put.